Nova procedura u operativnom lečenju pacijenata sa uznapredovanim karcinomom završnog dela debelog creva podrazumeva drugačiji pristup u operativnom lečenju. Za izvođenje ove intervencije nisu potrebni posebni uslovi u operacionoj sali, već edukativni tim lekara i korišćenje standardne opreme uz novi hiruški pristup. Tehnika je malo drugačija u odnosu na sve ono što se do sada radi ovde i u čitavoj Srbiji, dakle podrazumeva šire odstranjenje mišića poda male karlice, radikalniju operaciju, čime dajemo mogućnost pre svega da pacijenti budu izlečeni i da smanjimo stepen povratka bolesti u tokom daljeg perioda života. Operacija je nova na ovim prostorima, široko se primenjuje u zapadnoj Evropi. Institut za onkologiju Vojvodine primenjuje od 2010. kao jednu standardnu metodu i veliko mi je zadovoljstvo što je ekipa Klinike za opštu hirurgiju Kliničkog centra Kragujevac i direktor Kliničkog centra Kragujevac pokazali želju, dobru volju za našom saradnjom i da ovu metodu uspešno implementiramo u Kragujevcu. Ova intervencija je nova na našim prostorima, iako se široko primenjuje u zapadnoj Evropi. Institut za onkologiju Vojvodine je primenio od 2010. godine kao standardnu metodu. Ekipa lekara Klinike za opštu hirurgiju uz podršku rukovodstva ove zdravstvene ustanove spremna je i osposobljena da uvede novu proceduru u standardni operativni deo lečenja pacijenata. Uvođenje novih procedura korisno je i za nas lekare, naravno kao i za našu ustanovu. Ova procedura, kao što je profesor pomenuo, radi se u čitavoj zapadnoj Evropi, kod nas u Novom Sadu. Evo, od danas će početi u našem kliničkom centru. Radiće lekari kolorektalne hirurgije. U našem odeljenju je 6 lekara. U ovoj operaciji učestvovaće još dvojica mojih kolega. Većina pacijenata sa karcinomom debelog creva u Srbiji otkriva se u uznapredovaloj fazi bolesti. Dokaz za to je činjenica da je Srbija na 20. mestu u Evropi po učestalosti oboljevanja od te bolesti, a po smrtnosti 6. zemlja u Evropi. Širi se dijapazon hiruških mogućnosti u lečenju onih pacijenata sa najtežim lokalno uznapredovalim karcinomima debelog creva, gde uz sam supstrat debelog creva se radikalno odstranjuju i oni delovi koji su infiltrisani tumorom, tako da nadam se da će ova procedura koja će ući u našu svakodnevnu praksu pomoći velikom broju pacijenata ne samo iz ovog regiona, nego iz čitavog dela zemlje koji gravitira ka kliničkom centru. Lekari Klinike za opštu hirurgiju Odeljenja za kolorektalnu hirurgiju tokom COVID pandemije nisu otkazivali operativni program, pa su pacijenti kojima je bilo potrebno hiruško lečenje u proteklom periodu operisani bez čekanja.